počinju vesti radio televizije Stara Pazova. Među 30 gradova i opština koje su danas dobile automobil u okviru programa podrške Evropske unije i inkluziji Roma, našla se i opština Stara Pazova. U sklopu programa podrška Evropske unije i inkluziji Roma, osnaživanje lokalnih zajednica za inkluziju Roma, dodeljen je automobil Fiat Tipo za potrebe mobilnog tima za inkluziju Roma, kao i laptop računar. Osnovni cilj programa je uključenje romskih porodica u društvo, a to je moguće ostvariti ukoliko se Romima pokaže iskrena želja društva da im se pomogne u pogledu stanovanja, zdravstvene zaštite i školovanja dece, rekao je ministar za rad, socijalna i boračka pitanja Zoran Đorđević. Na svečanosti dodeljivanja ključeva prisustvovao je i ambasador Evropske unije Sam Fabrici, koji je ocenio da su Romi socijalno najugroženija populacija i da im je zato potrebno posvetiti posebnu pažnju. Kao važne oblasti za podršku Romima, Fabrici je nabrojao obrazovanje, stanovanje i zdravstvenu zaštitu. Crnu kutiju iz aviona Ethiopian Airlinesa koji se srušio juče pronašli su istražitelji na mestu nesreće, prenela je etiopijska državna televizija. Putnički avion sa 157 osoba srušio se na letu od Addis Abebe do Nairobija. Od 157 stradalih 19 je radilo za Ujedinjene nacije, a među njima i državljanin Srbije Đorđe Vdović. On je bio zaposlen u svetskom programu za hranu i osim našeg pasoša imao je putnu ispravu Ujedinjenih nacija. Zastave Ujedinjenih nacija i njenih agencija danas su spuštene na pola koplja. Predsjednica vlade Ana Brnabić i ambasador Mađarske Attila Pinter razgovarali su o pripremi pete zajedničke sednice dve vlade koja će biti održana u Srbiji. Ana Brnabić je izrazila zadovoljstvo saradnjom i bilateralnim odnosima te podsjetila da je Mađarska treći spoljno-trgovinski partner Srbije među zemljama članicama Evropske unije. Sagovornici su zaključili da između Srbije i Mađarske nema otvorenih političkih pitanja, što u fokusu predstojeće zajedničke sednice stavlja ekonomske teme i pripremu realizacije dogovorenih projekata. Pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova Uprave saobraćajne policije sprovešće od danas do 17. marta pojačanu kontrolu korišćenja sigurnosnog pojasa i načina prevoženja dece u vozilima. Prema rezultatima najnovijih istraživanja Agencije za bezbednost saobraćaja, procenat korišćenja pojasa na prednjim sedištima u Republici Srbiji je oko 83%, a na zadnjim sedištima svega 12%. Janko Majorski i Darko Vrška, vinari iz Stare Pazove, osvojili su prva mesta u proizvodnji belog, odnosno roze vina, dok je vinarija Milivojević iz Indije osvojila zlatnu medalju za crveno vino. Ovogodišnja pazovačka vinijada okupila je u subotu vinare i vinogradare iz Stare Pazove i Indije. Tročlana komisija u sastavu Željko Bohinc, somelijer, Maja Popović-Spasić, enolog i Juraj Kubečka, vinar, ocenjivala je ukupno 45 uzoraka vina. Nikola Adamović, član streljačke družine Jedinstvo iz Stare Pazove, postao je prvak Vojvodine u kadetskoj konkurenciji uz lični rekord od upucanih 589 krugova. U konkurenciji mlađih juniora zauzeo je drugo mesto na prvenstvu Vojvodine koje je održano proteklog vikenda u Vrbasu. Četvrtu godinu zaredom 204. vazduhoplovna brigada u pomen i čast poginulim pilotima koji su spasavali život bebe 13. marta 2015. godine održava turnir u malom fudbalu. Na teren sportskog centra Arena u Novoj Pazovi izašlo je 7 ekipa da igrajući turnir u malom fudbalu sačuvaju od zaborava poginule pilote, majora Omera Mehića, kapetana Milovana Đukarića i zastavnike Nebojšu Drajića i Ivana Miladinovića. Memorijalni turnir nosi naziv Naši heroji. Iz 204. vazduhoplovne brigade izrazili su nameru i želju da se ova tradicija nastavi i u narednim godinama. Sutra još hladnije i vetrovito. Vetar umeren i jak, severozapadni, u toku večeri i noći u slabljenju. Najniža temperatura 2, a najviša do 11 stepeni. I bilo bi to sve za vesti 11. marta 2019. Hvala na pažnji.